Leto je period godine kada ljudi odlaze na godišnje odmore, grad se prazni, počinje školski raspust, a visoka je temperatura i sve to utiče na slab odziv građana za doniranje krvi. Trenutno su smanjene zalihe svih krvnih grupa, te se stoga pozivaju dobrovoljni davaoci da daju krv. Jedna jedinica krvi spašava 3 života, istakla je Zorica Bijelić iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Nama je tokom letnjih meseci potrebno oko 200 jedinica krvi svakodnevno. Mi za sada nemamo svaki dan toliki broj, nekada bude značajno i manji, ali uspevamo da zadovoljimo za sada sve potrebe koje su neophodne za lečenje svih pacijenata. Ono što smo svedoci svih u prethodnom periodu su visoke temperature koje nam određen broj ipak dobrovoljnih davalaca krvi moramo da ih odbijemo iz nekog medicinskog razloga i to je zapravo niži nivo hemoglobina od umora. To ne treba da bude ništa panično da shvataju naši dobrovoljni davaoci krvi, nego jednostavno sad u ovom momentu visoke su temperature, pa iz tog razloga su nam dobrovoljni davaoci krvi malo umorniji. Krv mogu dati sve zdrave osobe starosti od 18 godina koje imaju više od 50 kilograma. Uvek lagani obrok, dosta sna, bez ikakvih lekova, bez terapije i dosta unosne tečnosti i apsolutno nema nikakvih problema. U utorak 2. jula krv možete dati u Novom Sadu u javnom komunalnom preduzeću Čistoća od 10 do 14 časova, kao i u naselju Aleksandrovo u mesnoj zajednici od 9 do 11 časova.